Primjena 100% kiselnika pod pritiskom je posebna procedura, tako da najjednostavnije je objasniti koja je razlika. Znači, kiseonik je neophodan za život svake ćelije. Bez kiseonika ili u nedostatku kiseonika, u manjku tog kiseonika, svaka ćelija brže stari i brže odumire. U prirodnim uslovima, taj kiseonik koji je potreba svakoj ćeliji iz atmosfere, iz vazduha, se hemijskim putem veže u plućima za crveno krvno zrnce ili eritrocit i putem krvotoka dolazi do svake ćelije u našem organizmu i tako ta ćelija živi. Međutim, postoje mnogi razlozi i uzroci da ta ćelija, da toj ćeliji bude uskraćen taj kiseonik. Pre svega, to su razne bolesti kao što je anemija, kod oboljenja crvenih krvnih zrnaca ili hemoglobina, to su nedostaci, znači koji, drugo kod pušača, na primjer. Znamo da veći afinitet ugljen monoksid, 200 puta veći afinitet ima da se veže za crveno krvno zrnce nego kiseonik. Znači on faktički zauzme to mesto rezervisano za kiseonik i ta ćelija i tako ostaje u nedostatku kiseonika. Postoje i mehaničke smetnje kao što su loši krvni sudovi, aterosklerotične promene, kod dijabetičara oštećenja mikrocirkulacije isto onemogućava toj ćeliji da dobije određenu dozu kiseonika potrebnu za njen život. Sve se to nadoknađuje primenom 100% kiseonika pod pritiskom u hiperbaričnoj komori. Hiperbarična komora je komora u kojoj znači je korisnik koji u 100% kiseoniku prvo diše taj 100% kiseonik, a pored toga i na ceo spoljašnji deo organizma deluje, tako da vrlo često kod gangrena, kod tih mikroorganizama koji žive u anaerobnim uslovima smo u situaciji da ih direktno bombardujemo kiseonikom i takvih uništavamo. Sam fizički način dopremanja kiseonika do same svake ćelije sastoji se u tome što sada pored hemijskim putem vezanog kiseonika za eritrocit, cela plazma, cela tečnost krvna postaje nosioc tog kiseonika pod pritiskom tako što se taj kiseonik pod pritiskom od 2 bara rastvara u plazmi i tako bude transportovan do svake ćelije. Znači, mi kažemo, jednostavno, gde god postoji krvotok, gde god curi, kiseonik dolazi u dovoljnoj količini do svake ćelije. Time je prevaziđen taj put, znači, loše krvnih sudova, loše stanja eritrocita, anemija i tako dalje. Pokazalo se i dokazalo se u praksi da taj kiseonik, i tekako je bitan taj tretman kiseonikom, već posle 5 seansi, dolazi do takozvanog stvaranja demarkacione linije, tako da su hirurzi to prepoznali. Kod gangrene koja je zahvatila prste, na primjer stopala, gde sledi preventivna amputacija natkolena, bude na tretmanu korisnik usluge pacijent kod nas, već posle 5 tretmana se 100% kiseonikom pod pritiskom odvaja tačno demarkacionom linijom živo od neživog, tako da se nivo amputacije od natkolene vrlo često spusti na nivou šopartova, to je samo deo stopala ili podkolene amputacije. Koliko vredi to sačuvano koleno tom korisniku u kasnijem protetisanju, o tome mislim da ne treba uopšte pričati.